Crna Gora je dobila predstavnicu za Miss Svijeta, za takmičenje koje će u novembru biti održano na Tajlandu. Nova Miss Crne Gore je Natalija Labović iz Berana, Miss Turizma, proglašana je Kristina Radović iz Podgorice, a za Miss Eco International Una Mugoša, također iz Podgorice i upravo je Una naša gošća ovog jutra. Una, dobro jutro, dobro nam došla i od svih nas sve čestitke. Dobro jutro, bolje vas našla i hvala vam puno na lipim čestitkama. Kako je bilo takmičenje, kako je bila konkurencija i koliko je negdje sve bilo izazovno u ovim čudnim okolnostima? Pa, s obzirom na to kakva je bila godina, dobro je da se takmičenje uopšte i održalo održala se na jako specifičan način. Casting je bio održan, prvenstveno online, imali smo online obuku, a potom je organizacija Miss Monte odlučila da se casting održi u hotelu Voko, gdje smo bile pozvane i na tom castingu su odlučili na osnovu prethodnih prijava djevojaka, na osnovu njihovih angažmana do sada. Oni su odlučili koje tri predstavnice će za sada predstavnice predstavljati Crnu Goru u svijetu na različitim, na različitim takmičenjima? E, konkurencija? Pa konkurencija je bila jaka, moram da vam kažem, zaista. Ovaj, ali naravno, <laughs> najbolji su pobjedili. <laughs> e, šta je to što je Unu Mugošu podstaklo da se prijavi za jedno ovakvo takmičenje? Pa to što je mene postaklo da se prijavim za ovo takmičenje je bila ta neka moja znati želja. Taj neki inat, pošto ja sam jako ambiciozna i željela sam da probam nešto novo. I ja sam se svakako prijavila bila za takmičenje za izbor za Miss Crne Gore već prije dvije godine. I tada sam imala 16 godina i na tom takmičenju sam se plasirala čak u top 18. Međutim, kako sam bila jako mlada, odlučili su da me ipak ostave za sljedeću godinu, ali kako je situacija nastupila sa virusom, takmičenje moralo da se odloži za ovu godinu i s tog razloga sam se ja takmičila ove godine. E, možemo da pogledamo, odnosno naši gledalci mogu vidjeti neke od tvojih e, fotografija. E, šta je bilo najteže? Pa, najteže je zapravo bilo e, istaći sve svoje kvalitete na najbolji mogući način, zato što stvarno, rekla sam vam, konkurencija je bila jaka, ovaj, ali eto, ja sam uspjela da se izdvojim svojim angažmanima, zato što ja zaista želim da istaknem sve ljepote Crne Gore i s tog razloga sam učestvovala čak i u kampanji koja se trudi da postakne ljudsku svijest o važnosti očuvanja ekologije. Ta kampanja se zove Eko svjesnije. Ovim putem bih željela da pozdravim sve moje prijatelje iz te grupe. Ovaj, I na toj kampanji sam e, osvojila prvo mjesto e, sa prijavom za konkurs. E, napisala sam pjesmu. Ovaj, tako da oni su bili jako zadovoljni tom pjesmom i eto, osvojila sam prvo mjesto. Također sam dobila i sertifikat za aktivno učešće. Ovaj, pored svega toga, također ja pišem i poeziju i neke od mojih pjesama možete naći na sajtu Ratkovićevih večeri poezije i skoro je izašla još jedna moja pjesma na rožajskom sajtu Avlije. Zatim, pored toga, volim jako i da crtam i da slikam. Uh, tako da eto imam mnogo nekih stvari, volim također i da kuvam. Da li si uh, u kuhinji uh, toliko dobra kao što je tvoja sestra Mija? Jesam, pa mi zajedno čak volimo ovaj, da kuvamo i da spremamo, jedna drugo i pomažemo stalno, tako da eto moja sestra najdraža je moja najveća podrška. Ovaj, naravno ovim putem je ja pozdravljam i eto mi zajedno volimo jako sve da radimo i baš imamo blizak od nas i eto ona mene mnogo podržava u svemu ovome i u kuhinji. Um, šta je to što najviše voliš da spremaš u kuhinji? Pa ja volim da eksperimentišem, ja to moram da vam kažem. Ovaj, za mene, za mene kuhinja i kuvanje predstavlja umjetnost, iskreno ovaj, To su sve neki eksperimenti, spajanjem svega onoga što ja volim na kraju stvarno ispadne nešto jako lijepo. Nedavno sam baš u jednoj emisiji spremala gambore sa rezancima od riže. To je bio takođe jedan veoma uspišan eksperiment. Ovaj, tako da su to neke sve, da kažem, egzotične stvari, sve nešto simpatično, lijepo. Ovaj, sjećam se, recimo, kad sam bila mala, gledala sam jedan crtani ratatuj. Ne znam jeste li gledali. Ovaj, I tu je bio onaj mali miš koji je sve prije nego što ubaci u jelo, on to pomiriše. Tako ja idem sve nešto mirišem i onda šta mi najviše, šta mi najviše, najviše zapadne, onda to ubacim. Um, kazala si da pišeš poeziju, Jeste. da crtaš. Šta bi možda izdvojila kao tvoju najveću ljubav između to dvoje? Pa između to dvoje, iskreno da vam kažem, ne mogu da se odlučim zato što su to dvije moje najveće ljubavi. Na sasvim različiti način iskazujem te neke svoje emocije. Sasvim dvije suprotnosti, crtanje nekako više ovako prefinjeno, ali opet i poezija, pisanje poezije i proze, to, to je nešto što za mene predstavlja jednu veliku strast. Tako da na dvije sasvim različite stvari, na dva sasvim različita načina ja mogu da prikažem ta neka svoje osjećanje i eto, nastane nešto jako lijepo. Da li možda je u planu neka zbirka poezije? u planu je, ali smatram svakako da još uvijek to treba da se unaprijedi. Naravno, za sada je već stvarno veliki uspjeh za 18 godina pisati takvu poeziju. Dobila sam jako lijepe komentare zaista sa svih strana. I ona osoba koja je mene postakla u stvari da ja objavim nešto je bio moj profesor književnosti kojim bih ovim kojeg bi ovim putem željela da pozdravim. Ovaj, tako da eto, meni je trebao samo taj neki mali posticaj da bih ja objavila zapravo svoje pjesme, pošto sam eto do nekog perioda bila malo istidljiva, ali sada svakako to je već <laughs> zaboravljena priča. Da se vratimo takmičenju. Ono što slijedi jeste putovanje u Egipat sljedećeg mjeseca. Jeste. Kako su tvoje očekivanja i šta te zapravo tamo očekuje? Pa tamo me očekuje jako dosta obaveza i to je jedan veliki izazov koji predstoji, ali naravno zajedno sa svojom organizacijom e, i Vesnom Jugović na čelu te organizacije e, pripremamo se i evo već veliki dio priprema smo obavili. E, svakako očekuje me još dodatno e, informisanje o ekologiji Crne Gore i o ekologiji uopšte. Ovaj, zato što želim još više da učim o svojoj zemlji, da bih je na što bolji način predstavila u svijetu, na svjetskom takmičenju. E, također e, bit će organizovana i online obuk i priprema finalne večeri zajedno sa e, dijelom tima, e, odnosno e, Miroslavom Pučijaševićem, koje, koji je također zaslužan za kreaciju koju ću ja nositi na finalnoj večeri i za ostale kreacije koje su neophodne za te žurke koje ćemo tamo imati. Pošto sve imaju neku interesantnu temu, recimo jedno večer će biti žurka de 90-ih ili 80-ih. Jedno veče će biti Wild West party. I tako da svaku noć će biti neka različita žurka i za sve te događaje je obezbijeđena garderoba i njegovi dizajni. Tako da zajedno sa njim ću također to pripremati koreografiju koju ću predstaviti na finalnoj večeri. Gdje je u svemu ovome škola i školske obaveze? Školske obaveze, naravno, to mi je prioritet. Prvo što treba da završim su ocjene, naravno, pa tek onda da putujem. Tako sam svakako i planirala. Prvo da zaključujem sve ocjene, pa tek onda da idem na putovanje i na takmičenje. Tako da, eto, što se toga tiče, ima dosta obaveza, ali naravno uz dosta truda to će se sve i postići. Um, koliko su profesorni? sori, spremni da pomognu i da te podrže na neki način. Spremni su i jako su ponosni i razredni, prije svega je to on, je tu isto među svima najveća moja podrška i rekao je da se ne brinem, da će se potruditi, da ćemo se potruditi zapravo zajedničkim snagama da na vrijeme sve to obavimo da se ocjene završe. I naravno sad bliži se i maturski ispit, tako da moraju se postići naravno i ti dodatni časovi. Eto, sve ćemo stići na kraju. Um, šta planiraš da upišeš? Planiram da upišem VATEL, to je Fakultet za međunarodni menadžment i hotelijerstvo, zato što mene turizam jako zanima. Um, Puno ti hvala što si izdvojila vremena, što si bila naša gošća i što si oplemenila jutro s ovaj naš prostor. Želimo ti puno, puno uspjeha u tvom budućem radu, da se iz Egipta vratiš sa još većim nagradama i na kraju da, a u to ne sumljam, predstaviš našu zemlju na najbolji mogući način. Hoće, hvala vam puno.